Početak Vaskršnjeg posta zavisi od datuma praznovanja Vaskrsa, koji ove godine pada 2. maja. Post traje 40 dana, naziva se i Velikim postom. Veliki uskršnji ili vaskršnji post jeste najznačajniji post u našoj pravoslavnoj crkvi. Ima ih 4 i svi oni izviru iz Vaskršnjeg posta. Ovaj post traje 7 nedelja, mada mi kažemo Sveta četrdesetnica, a 7 nedelje više od 40 dana, zato što su tu u stvari spojena 2 posta, Sveta četrdesetnica i onaj neposredni post Strasna nedelja pred sam Vaskrs. Post predstavlja uzdizanje duha nad telom, a prema pravoslavnom učenju Veliki post nas uči pokajanju, molitvi i praštanju. Ovaj post Sveti oci nazivaju duhovno proleće ili duhovna vesna na crkveno-slovenskom jeziku, jer potrebno je da duhovno procvetamo, kao što se sada sve budi u proleće, tako i mi treba malo da se probudimo u duhovnom smislu i ovaj post je jedan od najstrožijih posti u smislu uzimanja hrane, tako da sem subote i nedelje koji su na ulju, koje u mogućnosti trebalo bi da posti sve ostale dane bez ulja, ili makar prvu i poslednju nedelju tako strogo, a ostale u dogovoru sa svojim duhovnicima, dakle sa parohijskim sveštenicima, tako da bi zaista i mi sada u ovom vremenu bili pravi svedoci naše vere pravoslavne hrišćanske. Vaskršnji post se obeležava u znak sećanja na Isusa Hrista, koji je posle krštenja na reci Jordan otišao u pustinju i postio 40 dana i noći, nakon čega je izašao kao pobednik iz iskušenja, a cilj samog posta je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs.